U Bijeljini je danas održana 33. sjednica odbora sindikata Elektroprivrede Republike Srpske. Između ostalog, na sjednici je raspravljano i o izboru i imenovanju predsjednika sindikata radnika matičnog preduzeća Elektroprivreda Republike Srpske. A na ovu funkciju jednoglasno izabrana je Koraljka Kovačević-Markov i važno je napomenuti da je ovo prva žena koja je izabrana na tu funkciju od osnivanja Elektroprivrede Republike Srpske. Danas je u Bijeljini održana 33. sjednica odbora sindikata Elektroprivrede Republike Srpske. Na toj sjednici jedna od tačaka dnevnog reda bila je biranje predsjednika, izbor predsjednika odbora sindikata Elektroprivrede Republike Srpske od 11 preduzeća. Razmatrano je kako ćemo i šta dalje i jednoglasno je usvojeno da je predsjednica sindikalne organizacije matičnog preduzeća da bude predsjednica i odbora sindikata radnika Mješovitog holdinga Elektroprivrede Republike Srpske. To je prvi put da se žena nalazi na takvom mjestu i naravno to predstavlja i veliku odgovornost, čast, a ujedno ja sam na tom sastanku izrazila i zahvalnost kolegama koje su imale povjerenja da se na čelu znači odbora sindikata radnika Mješovitog holdinga upravo da se nađe žena, da to bude ispred matičnog preduzeća. I ono što je još bitno da kažemo da u ovom sindikalnom radu, ja sam već 9 godina, tako da sindikalno iskustva ne manjka, tako da zajedno sada idemo u nove pobjede za dobrobit svih radnika Elektroprivrede Republike Srpske. Očekujemo i dobru saradnju sa upravom preduzeća Mješovitog holdinga Elektroprivreda Republike Srpske, jer i sindikatu i upravi za cilj dobrobit naših radnika i našeg Mješovitog holdinga Elektroprivrede Republike Srpske.